Poštovani gledaoci, dobra večer. U večerašnjem izdanju Dnevnika, između ostalog, izdvajamo ove teme. Sindikati zaposlenih u obrazovanju i policiji potpisali sporazum sa vladom Unsko-sanskog kantona. Radi se o sporazumu koji je definisao osnovicu u iznosu od 370 konvertibilnih maraka, što će poprilično značajno podići plate. Do kraja januara trebali bi biti izabrani predsjednik i dva potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. Prijedlog federalnog budžeta za 2023. godinu veći za milijardu maraka u odnosu na prethodni. Na univerzitetu u Bihaću potpisani ugovori za asistentski angažman. Saradnje nas i Federalnog zavoda za zapošljavanje, zapošljavanje koje osigurava u stvari svake godine na nivou 12 mjeseci neto plaću mladim zaposlenicima. Predstavnici sindikata budžetskih korisnika potpisali su danas sporazume sa članovima vlade Unsko-sanskog kantona, a tiče se regulisanja plaća i ostalih primanja zaposlenih u obrazovanju i policiji. Iskazano je obostrano zadovoljstvo što je ovaj posao završen prije usvajanja budžeta za narednu godinu. Prema zaključenim sporazumima povećana su primanja budžetskim korisnicima, počev već od decembarske plaće. Rečeno je međutim da će biti još sastanaka vlade i sindikata kako bi se definisala pitanja poput putnih troškova, regresa, adekvatnog povećanja primanja pomoćnom osoblju, ali i implementacije i donošenja pravilnika i drugih propisa na koje zaposleni u javnom sektoru čekaju već duže vrijeme. Po prvi put pregovori sindikata obrazovanja i policije s vladom Unsko-sanskog kantona završeni su na vrijeme, a rezultat toga je današnje potpisivanje sporazuma kojima je formalno pravno definisano povećanje plaća budžetskim korisnicima. Najveći broj odnosi se na zaposlene u obrazovanju. Radi se o sporazumu koji je definisao osnovicu u iznosu od 370 konvertibilnih maraka, što će poprilično značajno podići plate u svim, dakle, strukturama obrazovanja na području Unsko-sanskog kantona. Sindikati preškolskog, osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja pozdravljaju što su sporazumi zaključeni prije isteka stare godine, ali napominju da se što prije u novoj treba razgovarati o drugim važnim pitanjima, poput toplog obroka, putnih troškova, regresa. Predsjednik sindikata srednjeg obrazovanja podsjeća da, uprkos povećanju osnovice, plaće zaposlenih u srednjem obrazovanju i dalje su najniže u odnosu na njihove kolege u drugim kantonima. U 2023. moramo nešto raditi na poboljšanju statusa prosvjetnog radnika u srednjem obrazovanju, naravno kroz primjene pravilnika, određenih pravilnika koji su usvojeni, a koji se ne provode. Nadamo se da će shodno i ovom dogovoru, kako je to brzo riješeno, da ćemo tako brzo riješiti i te probleme koji su nastali neprimjenom tih pravilnika. Policijski službenici nadaju se da će naredna godina donijeti poboljšanje u materijalnom i svakom drugom statusu čuvara javnog reda i mira. Potpisani sporazum daje vjetar u leđa, ali su na oprezu jer i dogovorena povećanja teško prate rekordnu inflaciju u ovoj godini. Mi smo već nekoliko mjeseci prije ovog podigli svoj glas i u javnosti i u medijima, rekli da ovakav jedan trend povećanja troškova života postaje nemoguć za nas i da mi u takvim uslovima jednostavno ne možemo funkcionisati, ne možemo obezbijediti sebi osnovne uslove za život, i to dovodi u pitanje i bezbjednost i provođenje naših poslova. Tako da je ovo sad, da kažem, iskreno, u početak godine idemo sad sa jednim osvježenjem, pa vidjet ćemo da li će taj trend poskupljenja i životnih namirnica i svega stati, da li ćemo mi ući u neki mirniji period, evo sad pred nama je. Ministar unutrašnjih poslova danas je također iskazao zadovoljstvo postignutim dogovorom sa sindikatima. Sada je najvažnije da budžetski korisnici u novu godinu uđu s većim primanjima, a o ostalim stvarima vlada je ističe spremna dalje pregovarati. Ja se ovim putem, znači, svim sindikatima zahvaljujem što smo po prvi put prije usvajanja budžeta postigli sporazum o osnovici. Naravno, bilo je razgovora i o određenim drugim pravima poput toplog obroka, regresa, putnih troškova, tako
To su pitanja koja ćemo naravno zajedno sa svojim partnerskim sindikatima rješavati tokom cijele godine. I ono što je bitno naglasiti jeste sad po prvi put da imamo startnu platu kad su pitanje policijski službenici negdje oko 1000 maraka. Inače, veća primanja budžetski korisnici osjetit će već na decembarskoj plaći, nakon što je Skupština Unsko-sanskog kantona dala saglasnost na rebalans budžeta, a sindikati s vladom postigli dogovor da umjesto 1080 maraka pomoći po osnovu preporuke vlade federacije prihvate povećanje osnovice na 370 maraka, što je danas i službeno ozvaničeno. Sastanaka i rasprava neće nedostajati ni na višim nivoima vlasti, pa bi konačno nakon praznika trebala biti nešto jasnija situacija. Naime, na današnjoj 105. sjednici Centralna izborna komisija potvrdila je rezultate posrednih izbora za Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, čime je počeo teći rok utvrđen izmjenama Ustava Federacije i Izbornog zakona Bosne i Hercegovine za predlaganje kandidata za izbor predsjednika i dva potpredsjednika federacije. Nakon što su rezultati potvrđeni i dodijeljeni mandati u Domu naroda Parlamenta Federacije, stečeni su uvjeti za sazivanje konstituirajuće sjednice ovog zakonodavnog organa vlasti, a čija je obaveza da u narednih 30 dana provede posredne izbore za izbor delegata, 5 Bošnjaka i 5 Hrvata u Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz Federacije. Uvjerenja za dodjelu mandata novoizabranim delegatima u Dom naroda Parlamenta Federacije će biti blagovremeno pripremljena i spremna za uručenje, tako da ni za ovaj organ, kao ni za sve ostale organe vlasti u Bosni i Hercegovini, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine nije smetnja za sazivanje konstituirajućih sjednica, saopćeno je iz CIK-a. Dakle, zaključno sa 29. januarom trebali bi biti izabrani predsjednik i dva potpredsjednika federacije. Vlada Federacije je na prijedlog resornog ministarstva utvrdila prijedlog budžeta ovog entiteta za 2023. godinu, koji će po hitnom postupku biti upućen u parlamentarnu proceduru. Predloženi budžet iznosi 6,7 milijardi konvertibilnih maraka, te je u odnosu na 2022. godinu veći za nešto više od milijardu maraka, odnosno za 20,1%. Strukturu predloženog budžeta karakterizira rast poreznih prihoda, posebno prihoda iz doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje, te prihoda od indirektnih poreza. Na drugoj strani planiran je porast iznosa budžetskih rashoda, kamata i izdataka za nabavku stalnih sredstava uz smanjenje kapitalnih transfera. Federalno ministarstvo financija, između ostalog, istaklo je u obrazloženju da je jedan od principa i ključnih prioriteta pri planiranju budžetskih sredstava za narednu godinu bilo osiguranje stabilnosti u isplatama penzija, boračkih i socijalnih naknada te drugih davanja predviđenih budžetom federacije, saopćeno je iz Ureda za odnose s javnošću. Konačno, bar pred kraj ove godine, u različitim projektima mladi su bili u fokusu. U rektoratu Bihaćkog univerziteta jutro su potpisani, a nekima i produženi ugovori koji mladi na različitim fakultetima univerziteta nastavljaju ili počinju svoj asistentski angažman. Višegodišnji je ovo projekat kojeg provode Federalni fond za zapošljavanje, vlada Unsko-sanskog kantona te naravno Univerzitet u Bihaću. Osim što asistentima se pruža mogućnost obuke, nakon sticanja svih potrebnih edukativnih normi, postoji i mogućnost stalnog zaposlenja. 9 studenata, od kojih su neki prethodnih godina već po ovom projektu radili kao asistenti, a neki će u narednim mjesecima to po prvi puta raditi, potpisali su sa rektorom Univerziteta u Bihaću ugovore. Radi se o projektu subvencije zapošljavanja mladih asistenata na javnim univerzitetima u Federaciji BiH. On je produkt saradnje nas i Federalnog zavoda za zapošljavanje, zapošljavanje koje osigurava u stvari svake godine na nivou 12 mjeseci neto plaću mladim zaposlenicima. U budžetskoj 2023. godini njima neto plaća iznosi 1000 konvertibilnih maraka, znači za njih 9,
Naš osnivač, dakle naša vlada, će osigurati sredstva za penzijsko i invalidsko osiguranje, zdravstveno osiguranje, topli obrok i evo ove godine ćemo vezati za njih, dakle i sredstva za prevoz za onih koji putuju na posao iz posla. Projekat predviđa i da mladi asistenti nakon maksimalno 3 godine pređu iz statusa privremenog zaposlenja u klasičan stalni radni odnos i to putem javnog konkursa, dodaje rektor univerziteta. Da je ovo izuzetna šansa za mlade ljude, potvrđuju nam i potpisnici ugovora. Ovo je u suštini produženje mog ugovora kojeg sam zaključio tokom 2022. godine u mjesecu septembru, tako da evo, i dalje je novo iskustvo relativno za mene, ali opet radi se o svojevrsnom produženju već postojećeg ugovora. Očekujem produženje općenito svoje karijere koju vidim u akademskom smislu, a isto tako vidim sebe evo, u nekom narednim godinama, da tako kažem, u redovnom radnom odnosu, ali isto tako vidim sebe i na nekim pozicijama, recimo, ne znam, nija asistenta, višeg asistenta i tako dalje. Otkako se počelo sa ovim načinom poticanja mladih ne samo da stiču znanja i akademske titule, već i da ostanu u svojoj državi, vlada kantona je uzela aktivno učešće. Tako je i ove, ali tako će biti i naredne godine. Ministarstvo obrazovanja zajedno sa vladom Unsko-sanskog kantona posredstvom Ministarstva financija sufinansira doprinose za potpisivanje ovoga sporazuma i planirali smo i budžetu za 2023. godinu također obezbijediti sredstva. Ove godine posebno nas veseli što je došlo do povećanja naknada za rad asistenata, tako da sada naknada iznosi umjesto do sadašnjih 800 konvertibilnih maraka, povećana je na 1000 konvertibilnih maraka. Danas je ugovore potpisalo 9 mladih asistenata, te se može u narednim godinama očekivati njihovo stalno zaposlenje. U prethodnom periodu, upravo kako je i obećano, 4 njih je stalno zaposleno kroz učešće u projektu subvencioniranja zapošljavanja mladih asistenata. Ured vlade Unsko-sanskog kantona u saradnji sa Direkcijom za evropske integracije Bosne i Hercegovine i Univerzitetom u Bihaću organizirao je informativnu radionicu za studente pravnog fakulteta o temi Bosna i Hercegovina u procesu EU integracija. Cilj je da se mladi upoznaju sa procesom i svim izazovima integracija naše zemlje u porodicu evropskih država. Dodjeljivanjem kandidatskog statusa našoj zemlji nastupila je i nova komunikacijska strategija u kojoj su zacrtani ciljevi, alati i ciljne grupe, među kojima značajno mjesto zauzimaju mladi i akademska zajednica. Proces evropskih integracija u velikoj mjeri zavisi od sposobnosti zemlje da razvija i implementira politike koje će približiti Europskoj uniji. Podaci do kojih se došlo u istraživanju pokazuju da su u Bosni i Hercegovini ovi kapaciteti veoma nerazvijeni i ostavljaju mnogo prostora za uključivanje građanskog društva, posebno studenata i akademske zajednice. Kazano je to tokom radionice održane na Pravnom fakultetu u Bihaću. Jedna od osnovnih ciljnih grupa u komunikacijskim aktivnostima su upravo mladi i akademska zajednica. Akademska zajednica kao pokretač i kreator javnog mišljenja ima i obavezu, ja bih rekla, i čast da sarađuje sa Direkcijom za evropske integracije i ostalim institucijama koje provode komunikacijske aktivnosti na približavanju ovog procesa široj javnosti. S druge strane, mladi su posebna ciljna grupa zato što se smatra da će upravo on imati najveću korist od procesa pristupanja. Dodjeljivanjem kandidatskog statusa našoj zemlji nastupila je i nova komunikacijska strategija u kojoj su zacrtani ciljevi i ciljne grupe, među kojima značajno mjesto zauzimaju mladi i akademska zajednica. Cilj je pojasniti studentima i široj javnosti šta pristupanje Europskoj uniji znači općenito za našu zemlju i šta Bosna i Hercegovina treba da poduzme kako bi postigla ovaj cilj, kao i šta će Europska unija učiniti sa svoje strane. Studenti su imali potrebu da se odazovu na ovaj poziv zato što upravo vjeruju da će Evropska unija pomagati u njihovom daljem razvoju i njihovom obrazovanju. Cilj ove informativne radionice jeste da se mladi upoznaju sa procesom integracije Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, ali isto tako sa ulogom akademske zajednice i mladih u samom procesu. Mladi su nam veoma bitni u procesu evropskih integracija, zato je nužno da se oni mogu educirati, iznositi svoje mišljenje. Također bitno je da ne budu samo posmatrači, nego da se aktivno uključe u sve društvene procese.
Pristupanje Europskoj uniji strateški je prioritet Bosne i Hercegovine. Aspiracija Bosne i Hercegovine za sticanjem punopravnog članstva u Europsku uniju traje od 1997. godine i zasnovana je na širokom političkom konsenzusu svih nivoa vlasti u našoj zemlji. Bosna i Hercegovina je sredinom ovog mjeseca dobila kandidatski status uprkos izostanku ključnih reformi koje je službeni Brisel traži od vlasti u Bosni i Hercegovini. Prvi put nakon pandemije koronavirusa veći broj gradova u Bosni i Hercegovini organizira javni doček nove godine. U našem kantonu slavit će se na trgovima u Bihaću, Velikoj Kladuši, Sanskom mostu i Bosanskoj Krupi. Ima i onih koji su odlučili u novu godinu ući van granica Bosne i Hercegovine, no ipak najveći broj naših sugrađana slavit će u društvu porodice ili prijatelja u vlastitim domovima. Grad Bihać i njegov sada već tradicionalni Winter Park po svemu sudeći pripremaju spektakularan doček nove godine uz muziku i vatromet. Gošće dolaze iz Makedonije. Regionalna zvijezda Tijana Dapčević odbrojavaće sekunde do ulaska u novu zajedno s brojnim Bišćanima. Ovo je zemlja mojih snova, ovo je nebo puno zvezda, leti se i bez aviona, leti iznad kukavičeg gnezda. Krupljane će u posljednjoj ovogodišnjoj noći tradicionalno zabavljati linija života, Veliku Kladušu, Okus meda. Veliku novogodišnju feštu priprema i Sanski most. Sanski most će posljednju novogodišnju noć 2022. godine obilježiti na Trgu oslobodilaca, na jednom od dva sanska glavna trga. A u 2023. godinu sanjanje će uvesti poznati bosansko-hercegovački muzičar, pjevač i kant autor Aldino, koji je inače počeo muzičku karijeru ovdje u našem gradu. Novogodišnji kolorit će biti obogaćeni tradicionalnim vatrometom iznad grada. Uz bogatu trpezu i muziku domaćih zvijezda narodne muzike po simboličnoj cijeni značajan broj građana odlučio se za doček u restoranima i hotelima. Doznajemo da su skoro sva mjesta rasprodana, a hotelski kapaciteti popunjeni. I ove godine smo organizirali doček nove godine kao i reprizu nove godine. 31.12. zabavljaće nas Mirza Šut, a 1.1. Kemal Hasić. Zainteresiranost je dobra. 31.12. je skoro već popunjen, za 1.1. ima još nešto malo mjesta. Oni koji su to sebi mogli priuštiti otputovali su izvan Bosne i Hercegovine. Turističke agencije ove godine su ponudile dočeke u Istanbulu, Dubaju, Parizu i na egzotičnim destinacijama. Agencija iz Velike Kladuše ove godine vozi na Crnogorsko primorje. Pa nova godina je, doček nove godine je u Budvi. Imamo tri noćenja sa doručkom u hotelu 5 zvijezdica, ima budvarski program kao i svake godine gdje oni imaju grad, grad ima svoj program gdje sviraju, pjevaju, imamo izlete i navraćanje u Dubrovnik, a autobus nije toliko popunjen, nemamo 36 putnika. Svaka od ovih ponuda za većinu naših građana je nedostižna s obzirom na njihova primanja i cijene dočeka. Zato su se odlučili na doček u krugu prijatelja i porodice. Ja ću, ako Bog da, u krugu porodice kod kuće, s obzirom da imam i majku stariju u postelji, tako da sam odlučio kod kuće. Planiramo proslaviti sa društvom. Gdje? Pa imat ćemo oko jedan stan i mi ćemo tako da iznajmimo i svi ćemo zajedno da proslavimo zajedno. A izlazak u grad u ponoć? Pa nismo planirali, mislim voljeli se zajedno da proslavimo. Ko uvijek, kod kuće u svom domu. Najljepše. Za one koji će novu godinu dočekati u vlastitim domovima, Radio Televizija Unsko-sanskog kantona je pripremila kvalitetan dvojiposatni program koji počinje u 21 sati 45 minuta. Enes Begović, Leo i Faruk Pečenković zaduženi su za televizijski doček nove godine koji je svojom kvalitetom iznenadio i same goste. Nećete se ljutiti, manja sredina, manja televizija i onda ljudi ne očekuju nešto tako spektakularno kao što ste vi napravili. Moje čestitke i bilo mi je zaista zadovoljstvo i napravili ste jedan, nadam se,
zajedno sa mojim kolegama i sa mnom jedan vrhunski program koji će obradovati naše gledaoce. Bez obzira na mjesto doček, svake godine priželjkujemo isto, da nova bude bolja od prethodne za sve građane Bosne i Hercegovine. Slavlje podrazumijeva i upotrebu pirotehnike koja, osim ugođaja, u stvari može biti vrlo opasna pa i po život onih koji se ne pridržavaju uputstava za upotrebu. Upravo iz tih razloga iz Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona stigao je apel građanima u kojem je navedeno da se upotrebom pirotehničkih sredstava narušava javni red i mir, a predviđene kazne su od 100 do 300 konvertibilnih maraka. Praznici i doček nove godine mnogima su nezamislivi bez eksplozija pirotehničkih sredstava. Neke od detonacija koje mogu da se čuju u gradu i prije praznika znaju biti dovoljno jake da ometaju svakodnevne aktivnosti. Ono što zabrinjava svakako je činjenica da takve petarde znaju biti opasne, posebno ako ih koriste djeca. Najčešće su to u pitanju povrede šake, mada ima i povreda lica, opekotina itd. I kao što svi znamo, s obzirom da pirotehnika koja se kod nas koristi je, hajmo reći, vrlo razorna, radi se najčešće o teškim povredama koje ostavljaju i određene stepene invaliditeta, poput amputiranih prstiju, teških opekotina s kasnim komplikacijama itd. Upotrebom pirotehničkih sredstava narušava se javni red i mir i uznemiravaju građani, kažu u Ministarstvu unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Dodaju da onaj ko na javnom mjestu posjeduje, pali, ustupa, prodaje, kupuje ili nudi petarde i druga pirotehnička sredstva bez odobrenja nadležnog organa čini prekršaj propisan zakonom o prekršajima protiv javnog reda i mira Unsko-sanskog kantona, te za činjenja ovakvih prekršaja mogu se izreći i novčane kazne. Da bi se ova štetna pojava preduprijedila i izbile neželjene posljedice, Uprava policije MUP-a Unsko-sanskog kantona je po ovoj problematici putem nadležnih organizacionih jedinica poduzela planske aktivnosti preventivnog i represivnog karaktera. S tim u vezi apelujemo na građane da izbjegavaju kupovinu i korištenje petardi i pirotehničkih sredstava kako ne bi time činili prekršaje te spriječili eventualno povređivanje osoba kao i druge neželjene posljedice sa posebnim akcentom onemogućavanja pojave upotrebe tih sredstava od strane djece i maloljetnika. Petarde su jednako opasne i za životinje. Neki psi i mačke period praznika provode pod sedativima. Mnogi se izgube jer se otrgnu vlasnicima u šetnji da bi pobjegli od zvuka petarde. Neki ljubimci, nažalost, i uginu. Da smo bili prisutni gdje je došlo do uginuća životinja koje se zaglavile na razni način, na prozoru, na obrliptu, preko ograde i tako dalje, što je dovelo do tragičnih posljedica s smrtnim ishodom. Imali smo slučaj od totalnog gubitka sluha, gdje je pas, ne znajući šta je pirotehničko sredstvo, stavio u usta veliku petardu, da je pritom totalno uništio sluh, do tih povreda tijela, ekstremiteta, gdje stvarno pojedinci nehumano postupaju prema životinjima gdje direktno bacaju u njihovu blizinu. Praznik je, pored upotrebe pirotehničkih sredstava, obilježe nažalost i saobraćajne nesreće, uzrokovane većinom vožnjom u alkoholiziranom stanju. Kao neko ko će dio tih novogodišnjih praznika provesti, ovdje moj savjet i molba generalno stanovništvo bi bilo, to je zaista nema nikakvog veselja, nikakve radosti u izazivanju opasnosti, ne samo za sebe, već i za druge. Tako da, ukoliko postoji bilo kakav drugi način da se građani provesele, da se zabave i da proslave novu godinu, a da pritom ne budu naši pacijenti, mi smo bili jako zahvalni. Apel građanima uputili su i predstavnici kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova, koji pozivaju građane da nakon konzumacije alkoholnih pića ne upravljaju vozilima, te da se pridržavaju saobraćajnih propisa.
Dolazak nove godine proslavili su i bihaćki mališani, za koje je dječija Nova godina organizirana u sklopu Winter Parka. Uz pjesmu i ples, svečana atmosfera upotpunjena je dolaskom Djeda Mraza i njegovih pomagača te darivanjem paketića. Veliki broj najmlađih, ali i onih starih Bišćana danas je uživao u novogodišnjim izvedbama dječjeg hora Belcanto. Hor ima 20 članova starosne dobi od 5 do 11 godina. Vesela dječja lica u novogodišnjim kostimima sijala su na bini prilikom izvođenja 15 pjesama. Belcanto pjeva isključivo dječje pjesmice, znači ovaj horić isključivo dječje pjesmice. Neke su vezane tematski uz novu godinu, a neke su vezane uz životinjice, lutkice, dakle, isključivo dječja pjesma. Mališane je ipak najviše obradovao dolazak Djeda Mraza koji im je darovao paketiće. Imao je i svoje pomagače, članove Teatra mladih koji su nosili kostime likova iz bajki. Igrom slučaja, naš Djeda Mraz koji je trebao da bude ovdje je morao u Petrovac, tako da sam ja dobio ulogu Djeda Mraza da djeci uveličamo ovaj današnju novu godinu, odnosno buduću 2023. godinu. Animatori Teatra mladih su tu da djeci pomognu da što ljepše dožive ovaj dan. Danas sam bio animator na novogodišnjoj predstavi za djecu. Bio sam u kostimu Mede. Tu smo bili da zabavimo djecu, da im podijelimo paketice zajedno s Djedom Mrazom. Centar za socijalni rad u Bihaću su organizatori ove svečanosti koja je protekla u zaista veseloj atmosferi. Radi se negdje oko 180 paketića koji je obezbijedio jedan dio grad Bihać, a jedan dio obezbijedili smo mi zahvaljujući našim sponsorima i donatorima. Mi smo napravili jedan spisak zbog lakših čitanja djece zbog Djeda Mraza, a inače pozvali smo svakog i svi su dobro došli jer smatramo da ima dovoljno paketića da sva djeca budu sretna i zadovoljna. Najmlađi Bišćani zaista su uživali u ovom danu koji je u ovogodišnjem Winter Parku bio rezervisan samo za njih. Njihova nasmijana lica dovoljno govore koliko je ovaj događaj bio uspješan i zaista potreban u gradu Bihaću. U Bihaću je sinoć promovisana monografija 100 godina nogometnog kluba Jedinstvo autora Muhameda Ramića. Riječ je o veoma vrijednoj publikaciji koja prezentira razvoj bihaćkog nogometa i nogometnog kluba Jedinstvo kroz jedno stoljeće. Monografija 100 godina nogometnog kluba Jedinstvo plod je višegodišnjeg istraživačkog rada Muhameda Ramića koji je prikupio obimnu građu o razvoju bihaćkog nogometa i nogometnog kluba Jedinstvo. Da ne bi bilo samo sjećanje, postoji dokumentacija koju sam prikupio jer ona je najmjerodavnija da se o prošlosti i fudbalerima govori. Ukratko, sve ono što je proteklo u 100 godina postojanja nogometa u Bihaću naći ćete u monografiji Jedinstvo Bihaća. Nogometni klub Jedinstvo, kako je istaknuto sa svojim građanima, živi čitavo jedno stoljeće, a u tom dugom periodu kroz njega je prodefilovalo nekoliko hiljada nogometaša, sportskih radnika i vrijednih entuzijasta. Stoga je monografija svojevrsna zahvala igračima, trenerima, članovima uprave, ali i svima onima koji su gradili i razvijali ovaj klub. Ova knjiga, ovo je genetika, istorija i geografija grada Bihaća. Ako bismo gledali gnoseološki, spoznajno, nastanak ove knjige i ako bismo se vratili unazad, kada je pitanje rekognicija, doćemo do spoznaje da je gospodin Ramić Muhamed kao autor zaronio duboko u prošlost, oživio sjećanja naše ajdi djedove, pradjedove, djedove, očeve i sinove. Promociju monografije organizirao je Sportski savez grada Bihaća. Na poziv organizacionog odbora za izdavanje knjige, odnosno autora Muhameda Ramića i promotora Drviša Mulića, Gradski sportski savez se uključio u izdavanje ove monografije jer smatramo da nogometni klub to zaslužuje. 100 godina nije mala stvar i svi oni koji su bili dio tog jedinstva trebaju biti upisani u knjige koje govore o sportu grada Bihaća.
Stotinu godina nogometnog kluba Jedinstvo veoma je vrijedna monografija jer će ostati kao trajno svjedočanstvo o nastajanju i razvoju bihaćkog nogometa za buduće generacije. Još jedna pozitivna priča obilježila je odlazak 2022. godine. U Bihaću je danas otvoren luksuzni salon vjenčanica Azra Wedding, koji će mladim ljudima, odnosno budućim mladenkama, u narednoj godini učiniti dostupnim ručno rađene luksuzne vjenčanice iz Barcelone i Milana, svjetski poznatih brendova. Samim tim poseban dan dvoje ljudi učinit će još ljepšim i boljim uz mogućnost biranja najljepšeg. Od naše ekipe toliko za ovaj radni dio sedmice. Hvala vam što ste uz nas bili prethodnih godinu dana, a vašoj pažnji naravno preporučujemo i ostatak našeg programa. Hvala za pažnju i ugodan ostatak večeri.